Zelena gradnja u svetu samo prošle godine veća je za 60% od klasične gradnje. Ne štedi samo energiju, već i čuva životnu sredinu. U vladi kažu da podstiču tu izgradnju i da su već prošle godine za te namene izdvojili 1,3 milijarde dinara. Milijardu su dobile lokalne samouprave, a ostatak građani kroz povoljne kredite. Život u zelenoj kući, zgradi ili gradu donosi višestruku korist. Potrošnja energije manja je od 20 do čak 50%, a ušteda vode do 20%. Zdravije je za ljude jer se koriste obnovljivi izvori energije i kontroliše otpad. Poslovne zgrade u kojima rade zaposleni, koji ima dovoljno svežeg vazduha, ako ima dovoljno prirodnog svetla, postiže kompanije velike uštede. Zaposleni su mnogo produktivniji, to sad sve analize već pokazuju. To se meri u oko 6 do 8%, ali 6 do 8% mnogo znači kad se odrazi na profit same kompanije. I naša zemlja već primenjuje neke evropske standarde. Od oktobra sve nove zgrade moraju imati energetski pasoš, a fabrike ulažu u proizvodnju prirodnih građevinskih materijala. Sam podatak da je u 2012. je ostvarena rekordna proizvodnja i prodaja ovih materijala na srpskom tržištu i na okolnim govori o tome da se izuzetno širi svest o energetskoj efikasnosti. Zelena gradnja je potreba i budućnost koja poboljšava uslove života, ali otvara i nova radna mesta. U vladi kažu da će taj posao pomoći i zakonski. Što znači da se o energetskoj efikasnosti, odnosno zelenoj gradnji, mora razmišljati još u fazi izrade urbanističkih i prostornih planova. Srbija je jedina zemlja u regionu koja organizuje i sajam zelene gradnje. Interesovanje je ogromno. Samo preko Italijansko-srpske privredne komore krajem februara dolazak u Beograd najavilo je 50 italijanskih preduzeća, ali i kompanija iz Amerike i Kanade.